Poštovani gledaoci, dobro veče u novostima televizije K3 18.45. Vijesti dan. U Zvorniku dan žalosti zbog pogibije dvije žene u Ovčar Banji. Nastavljeno brojenje glasova za predsjednika Republike Srpske, opozicija podnijela krivičnu prijavu protiv SNSD-a. SNSD uzvraća evidentne podvale opozicije. HNS Komšića proglasio nepoželjnom osobom na hrvatskim područjima. Vrhovni sud odlučio, Prnjavor Lutriji mora da vrati 1,2 miliona maraka. U Banja Luci i drugim gradovima protesti zbog femicida. Patrijarh Porfirije ustoličen u Pećkoj patrijaršiji. 110 godina gimnazije u Derventi, otkrivena bista Mihajlu Pupinu. Vrijeme sutra sunčanije i malo toplije, temperatura do 24 stepena. U Zvorniku je danas dan žalosti zbog pogibije dvije Zvorničanke u Ovčar Banji koje su stradale kada se srušio viseći most. Naredbu o proglašenju dana žalosti donio je gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović. Dvije žene stradale su juče kada je došlo do rušenja visećeg mosta kod Ovčar Banje u blizini manastira Jovanje. Do tragedije je došlo kada se 115 hodočasnika iz Zvornika koji su krenuli u posjetu manastiru Đunis zaustavilo u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri da naprave pauzu i tada je njih 20 krenulo istovremeno da prelazi viseći most. U jednom trenutku je pukla sajla, inače dotrajalog mosta, i ljudi su pali u ledenu rijeku. U glavnom centru za brojanje glasova u Sarajevu u toku je kontrolno ponovno brojanje glasačkih listića za nivo predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske. Prebrojavanje je počelo juče poslije podne u tri smjene, ali se i dalje ne zna koliko će trajati. Pretpostavlja se 20 dana. Adi Agić, zamjenik direktora glavnog centra za brojanje, rekao je da su u Sarajevskoj Zetri do sada prebrojani glasački listići sa 133 biračka mjesta u Bijeljini i da vjeruje da će danas biti završeno prebrojavanje glasova iz Bijeljine. Nakon Bijeljine nastavlja se brojanje glasova iz Banja Luke, potom iz Doboja i Zvornika, jer je tako dogovorena dinamika, rekao Jagić. On očekuje da će se prebrojavanje završiti na vrijeme i dodao da u brojanju nema poteškoća, kao i da svakim danom ide brže. Nakon prebrojavanja trebalo bi da bude održana sjednica Centralne izborne komisije, a potom i saopšteni rezultati. Otvaranje vreća i kontrolno ponovno brojanje glasačkih listića po službenoj dužnosti na svim redovnim biračkim mjestima u Srpskoj za nivo predsjednika i potpredsjednike obavlja se na osnovu naredbe CIK-a od ponedjeljka 10. oktobra. Protiv ove naredbe glasao je član CIK-a Vlado Rogić. Jelena Trivić i Igor Crnadak i potpredsjednici PDP-a, Nebojša Vukanović, lider liste za pravdu i red, i Nedeljko Glamočak iz SDS-a predali su danas okružnom javnom tužilaštvu u Banja Luci krivičnu prijavu za, kako su rekli, izbornu krađu. Krivična prijava je predata protiv SNSD-a i NN lica. Dok CIK ponovo broji glasove za predsjednika Republike Srpske, podnose se i prve krivične prijave. Predstavnici opozicionih stranaka iz Republike Srpske danas su u okružnom javnom tužilaštvu u Banja Luci predali krivičnu prijavu protiv SNSD-a i NN lica zbog, kako su rekli, izborne krađe. Cilj im je, kažu od početka isti, utvrđivanje istine zbog čega su i zagovarali ponovno brojanje glasačkih listića. Paralelno s tim su ističu zagovarali i kažnjavanje odgovornih zbog izbornih manipulacija. U okviru tog drugog pravca danas smo napravili prvi korak i podnijeli krivičnu prijavu koja se odnosi na krivična djela vezana za izborne prevare. Imate ovdje krađu, odnosno uništavanje izbornog materijala, spaljivanje listića. Također smo imali tu cijepanje listića na drugom slučaju i imate također prepravljanje glasačkih listića koji su došli putem pošte. Ovo je sve u jednoj prijavi koju smo adresirali na Republičko javno tužilaštvo, odnosno kasnije će to biti distribuisano vjerovatno okružnom tužilaštvu koje je neposredno nadređeno. Tužilaštvo i pravosuđe moraju biti u službi građana, kaže Nebojša Vukanović, koji je rekao i da su pokušali da stupe u kontakt sa glavnim tužiocem Republike Srpske Mahmutom Švrakom, ali nisu uspjeli. Toliko su razmjere krađe, ne mogu vam govoriti. Imamo i mi posmatrača naravno u CIK-u i vjerujte da su ljudi šokirani kad se otvaraju pojedine vreće, kakva tamo vlada anarhija. Koliko je pečata listića, o tome nećemo mi govoriti, ne govore predstavnici CIK-a, ali su razmjere krađe nevjerovatne i jednostavno ovaj rezultat izbora koji se želi prikazati nema nikakve veze sa stvarno voljom građana, a mi želimo oni koji su učestvovali u tome, od biračkih odbora do naredbodavaca, to je sigurno vrh SNSD-a i komitet i sam predsjednik Milorad Dodik, da napokon budu sankcionisani u skladu sa zakonom, što će reći da budu procesuirani.
Ako su do sad u prethodnim periodima na neki način prećutali organizovani kriminal i korupciju i zagonetna ubistva i mafijaške obračune i nerasvjetljena ubistva sa stanovišta motiva, krajnje vrijeme sad u ovome periodu prebrojavanja glasova da počnu da rade svoj posao kako bi sve ove tenzije koje se podom toga dešavaju splasnule. Kandidat PDP-a za predsjednika Republike Srpske Jelena Trivić kaže da opozicija priprema još jednu krivičnu prijavu koja će obuhvatiti nekoliko stotina lica koja su, kako tvrde, učestvovala u prekrajanju izborne volje građana. Tom prijavom biće obuhvaćen i vrh SNSD-a. Jedna je stvar pravna koju smo radili prema CIK-u, druga pravna stvar je ona koja se tiče pravde u ovoj zemlji i pravosudnih institucija koje treba da ovome kažu dosta, stop i da svi oni koji su učestvovali u ovoj brutalnoj pljački odgovaraju. Jer ako oni ne odgovaraju, ako mi preko ovog pređemo, ako se ovo kao sve drugo u ovoj zemlji što postoji unazad više od deceniju, mnogi vidovi korupcije u mnogim oblastima. Ako se preko toga pređe, onda nemamo šta dalje očekivati. Brutalna krađa se desila na svim nivoima, ali je najočiglednija bila za poziciju predsjednika jer se radilo na spašavanju nečije karijere, kaže Trivićeva koja poziva tužilaštvo na rad. Zbog podvala koje su iznijeli o navodnim dokazima izborne krađe, treba podnijeti krivične prijave protiv opozicije i medija koji su to podržali. Istakao i to Radovan Kovačević, portparol SNSD-a, reagujući na podnošenje krivične prijave opozicionih lidera protiv SNSD-a. Naglašava da se opozicija bavi ovakvim stvarima kako bi produžili svoje političke karijere, dodajući da su one poslije svega ovoga zapečaćene, jer se ovo, kaže, može smatrati državnim udarom. Radi se o evidentnim podvalama. Ne postoji apsolutno nijedan dokaz. Dakle, vidjeli smo šta? Vidjeli smo da neko navodno kida nekakve glasačke listiće i kažu da se to desilo u Doboju. Pa smo onda vidjeli da neko kao navodno spaljuje nekakve glasačke listiće, pa su isto tako zato rekli da je to u Doboju. Nisu rekli na kojem biračkom mjestu ili bilo šta. Ono što je bitno jeste da je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske već utvrdilo da su ti materijali u stvari podmetnuti listići, da su lažirani materijali, da nemaju apsolutno nikakve veze sa pravim glasačkim listićima. Šta građani treba da znaju? Građani treba da znaju da pravi glasački listići moraju da budu ovjereni pečatom Centralne izborne komisije i moraju da budu potpisani od strane predsjednika biračkog odbora. Ovi glasački listići to nemaju. Glasački listići prilikom ubacivanja u glasačku kutiju moraju da budu presavijeni, a ovi glasački listići nisu ni presavijeni. Dakle, potpuna podvala, potpuna montaža, sve sa ciljem da bi se pričalo o tome da postoji navodno nekakva izborna krađa koje očigledno nije bilo i potvrdit će se da je nije bilo. Nakon nekoliko dana tišine, danas se oglasio i Dragan Čović, predsjednik HDZ-a, komentarišući naredbe CIK-a i ovaj put sporan je izbor Željka Komšića kao hrvatskog predstavnika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Otkud pravo Centralnoj izbornoj komisiji BiH da ponavlja brojanje glasova za predsjednika Republike Srpske, upitao je danas predsjednik Hrvatskog narodnog sabora BiH Dragan Čović. On je dodao kako je to učinjeno mimo zakona. Otkud nekom pravo da ponavlja glasove, a da nije objavio rezultat izbora i da se neko nije žalio na taj rezultat, tu je vrlo precizan zakon koji definira kako se vrši ta procedura, koje i kada vrši. To je nedopustivo. On je dodao da je Hrvatski narodni sabor Željka Komšića, člana predsjedništva BiH, proglasio nepoželjnom osobom na svim područjima gdje djeluje institucija Hrvatskog narodnog sabora. Mišljenja smo da treba osporiti i legalnost i legitimitet upražnjavanja mogućnosti institucije Hrvatskog člana predsjedništva te osobe. Kada je riječ o formiranju vlasti, Čović je rekao da će partneri Hrvatskog naroda biti legitimni predstavnici bošnjačkog i srpskog naroda kako na entitetskom, tako i na državnom nivou. Nema nikakvih ograničenja, izuzev stranke DF-a, s kojom nema nikakve mogućnosti komuniciranja, što je također jedan od zaključaka. Sve druge stranke koje čine legitimitet jednog ili drugog konstitutivnog naroda mogu biti partneri. Iz HNS-a istakli su da će zatražiti od OHR-a da ospori ili suspenduje Komšića kao hrvatskog člana predsjedništva.
Vrhovni sud Republike Srpske presudio je da Lutrija Republike Srpske nije dužna isplatiti 1,2 miliona maraka opštini Prnjavor po osnovu dobitka loto sedmice u ovom gradu. Ovo je za Nezavisne potvrdio Goran Šaula, direktor Lutrije Srpske, koji je istakao da su dobili presudu Vrhovnog suda i vjerovatno će u ponedjeljak sazvati konferenciju za štampu da se oko toga dobiju, kaže informacije iz pravog izvora. Na pitanje da li je Lutrija Republike Srpske isplatila 1,2 miliona maraka Prnjavoru, Šaula odgovara da su oni kao legalisti poštovali odluku Okružnog suda Republike Srpske i isplatili sve poreskoj upravi, te su oni, kako on smatra, proslijedili dalje novac Prnjavoru. Mi sada očekujemo da se taj novac vrati, odnosno on će morati da se vrati, pojasnio je Šaula. Reagovao je načelnik opštine Darko Tomaš. Poručuje bilo kojem pravniku koji bi u slučaju kao što je naš sa Lutrijom Republike Srpske odlučio protiv interesa lokalne zajednice, predlažem da podere svoju diplomu, dodajući da je za presudu saznao iz medija i da opština Prnjavor nije još uvijek dobila presudu. Nakon što je muž ubio ženu u Bihaću, protesti protiv nasilja nad ženama održani su širom Bosne i Hercegovine. Na protestima je još jednom poručeno da je dosta nijemog posmatranja dok žene ginu u domovima i na ulicama gradova. Na Trgu Krajine u Banja Luci istaknuto je da se u ovakvim slučajevima ne može govoriti o porodičnoj tragediji nego o ubistvu. Mirnim okupljanjima u Bosni i Hercegovini još jednom želi se skrenuti pažnja na ozbiljnost problema nasilja nad ženama, prvenstveno među partnerskim odnosima, želeći da pozovu nadležne institucije da u skladu sa međunarodnim standardima i pozitivnim pravnim propisima urade sve da do ovakvih situacija ne dolazi. U ovoj godini, u 2022. godini do danas u Bosni i Hercegovini je ubijeno 8 žena, u toku 2021. ubijeno je 9 žena, što je za 28% više u odnosu na 2020. godinu. Kada je riječ o podacima iz 2021. godine, 25 djece je ostalo bez majki. Većina u 70% slučajeva žene su ubijene od strane bliskih partnera i one su živjele u domaćinstvu sa ovim partnerima, što govori da je ipak dom i porodica je najnesigurnije mjesto za žene. Povećan je broj oružja koje je korišteno za vrijeme ovih ubistava. Također u većini slučajeva korišteno je pištolj, ta vrsta oružja. Tako da su to podaci koji govore o tome da su najčešći ubistva koje se desi kao posljedica dugogodišnjeg trpljenja nasilja. Mi smo imali slučaj u 2021. godini u Republici Srpskoj u Prnjavoru gdje je žena ubijena u svojoj radnji. Ona je prije toga više puta prijavljivala nasilje. Nasilniku su bile izrečene zaštitne mjere, čak čini mi se 4 zaštitne mjere, ali je problem bio u praćenju ovih mjera i također bio problem u neizricanju sankcija kada dođe do nepoštovanja ovih mjera od strane nadležnih institucija. Dodala je da je zakon o zaštiti od nasilja u porodici promijenjen u Republici Srpskoj, ali još postoji problem u implementaciji jer, kako je naglasila, još uvijek nemaju svi svijest o ovoj vrsti zaštite. Promjena svijesti je nekako najzahtjevnija. Ja bih rekla da se, mislim da imamo neke određene pomake i taj broj grupa koji se pojavile, izjava, prijava žena koji se pojavljuju. Mi imamo zaista sad povećan broj, ono što dobijemo kao povratnu informaciju sa terena, prijava nasilja. Mislim da govori o povećanju svijesti žena, da je to nasilje i želji da se to riješi, ali plašim se da nemamo povećanje svijesti opšte populacije. Evo ja dok sam ovdje čekala, dok sam stajala, čula sam komentare od strane prolaznika kako komentarišu da se ljepše ponašala, ne bi se to ni desilo i slično tome. Mi još uvijek imamo takvu vrstu komentara da postoji opravdanje za nasilje. Mirno okupljanje organizovano je u 20 gradova širom Bosne i Hercegovine s namjerom da se reaguje na slučajeve ubistava žena, što je između ostalog podstaknuto i posljednjim ubistvom u Bihaću. Povodom krsne slave opština Brod pokrova Presvete Bogorodice i slave istoimenog hrama služena je liturgija. Veliki broj građana prošetao je ulicama grada u litiji održanoj povodom krsne slave. Obilježavanju slave opštine prisustvovali su i gosti iz Bijeljine i Banja Luke. Prolaskom litije, lomljenjem slavskog kolača i služenjem liturgije, opština Brod obilježila je krsnu slavu pokrov Presvete Bogorodice, praznik koji okuplja vjernike u miru, slozi i zajedništvu. Za Brođane ovaj datum ima poseban značaj, naročito ove godine, kada ova opština obilježava i 30 godina oslobođenja. Ovo je blagosloven dan za našu opštinu, za našu zajednicu crkvenu, jer kad proslavljamo hramovnu slavu, onda
svi naši domaćini, sve naše kuće domaćinstva u Brodu slave zaštitnicu, našu presvetu Bogorodicu, koja evo ove godine, da tako kažemo, sa jednim jubilejem 30 godina slobode našeg grada, tako da je sa posebnom emocijom, a uvijek sa molitvenim osjećanjem, mi dočekujemo veliki praznik. I iz rukovodstva opštine kažu da će Brod nastaviti da gaji kult sjećanja i pamćenja nizom oktobarskih svečanosti, od kojih je svakako najvažnija slava istoimenog hrama i opštine. Bez obzira na te teškoće i teške dane prije 30 godina, mi smo još odavno uspostavili oktobarske svečanosti slobode, a na neki način slava hrama pokrov presvete Bogorodice koje smo posle 30 godina obnovili, čije obnavljanje privodimo kraju za završetkom oslikavanja hrama, na neki način i simbolizuje potpuni oporavak, barem kada su to ratne strahote u pitanju. Proslavi i krsne slave opštine Brod prisustovali su gosti iz Bijeljine i Banja Luke, ističući dobru saradnju sa ovom lokalnom zajednicom. Zaista imamo lijepu saradnju sa Brodom i oni uvijek dođu u Banja Luku i uvijek su nam dragi gosti, tako da je naša obaveza i dužnost da nastavimo saradnju, da se i mi pojavimo na ovako važnom događaju. Čestitam i svim građanima, stanovnicima i nadam se da će i u budućnosti biti prilike da se svi okupljamo uvijek povodom nekih lijepih povoda. Tradicionalno proslava krsne slave simbolizuje završetak oktobarskih svečanosti slobode koje počinju 1. oktobra i prepoznatljive su kroz niz organizovanih manifestacija u oblasti javnog, kulturnog i društvenog života. Osvećenjem i lomljenjem slavskog kolača Kolo srpskih sestara Prnjavor proslavilo je krsnu slavu pokrov presvete Bogorodice. Svečanom akademijom kolo je obilježilo i 30 godina obnavljanja i rada ovog dobrotvornog društva. Kolo srpskih sestara Prnjavor kroz svoj 30-godišnji rad i djelovanje učinilo je mnogo da se promoviše humanost i pruži ruka spasa onima kojima je pomoć bila potrebna, poručeno je ovo na Svečanoj akademiji. Od ratne 1992. godine, kada je rad kola obnovljen, intenzivno se radilo na pomoći borcima na liniji fronta, izbjeglim i raseljenim osobama, porodicama poginulih i drugima. Humani rad je nastavljen i u mirnodopskom periodu, a aktivan je i dan danas kroz razne vidove pomoći. Da li će to biti neka jednokratna pomoć, da li će to biti prehrambeno-higijenski paket, da li će to biti građevinski materijal, ugradnja istog ili neki drugi način, ortopedska pomagala ili ne znam, krevet za invalidska kolica ili invalidski krevet, to je već stvar potrebe na terenu. Iskoristila bih ovu priliku da pomenem sve one koji su bili prije mene na ovom mjestu, to je prva predsjednica Nada Vejnović, zatim pokojna Ljubinka Rapić, prije mene ovu dužnost obavljala sam mjesta potpredsjednice gospa Popadić, danas sam to ja i nadam se da će ovo kolo trajati bar još ovoliko godina. Rad u teškim ratnim godinama bio je prepun izazova i neizvjesnosti. Odlučnošću tadašnjih članica i Božijim blagoslovom KSS je opstao, a humanost i plemenitost se nastavila pružati, poručuje sveštenstvo. Svi dan danas i bit će uvijek potreba gdje treba pružiti ruku, pomoći nekome, a one imaju taj osjećaj koji zbilja zaslužuje svaku pažnju i ja im čestitam na ovome što su do sada učinile i vjerujem da će one i dalje to vješto raditi i iz srca i iz duše činiti. Čestitam slavu našem kolu i ovaj jubilej, da još ako Bog da mnogo jubileja dočekaju u zdravlju i veselju, a da svoje zadatke, taj humani posao, ako Bog da, rade časno i pošteno, a na dobrobit svih onih kojima je pomoć u ovom vremenu potrebna. Čestitke povodom značajnog jubileja, ali i sretnu krsnu slavu, uputilo i opštinsko rukovodstvo. I ono što sam uvjeren jeste da svu podršku koju su dobijali i od opštine i od privrednika i od bilo koga drugog, da su zaista usmjeravali tamo gdje je to najpotrebnije. Njihov rad je bio human i plemenit i uvjeren sam da će tako nastaviti u narednom periodu. Na Svečanoj akademiji dodijeljene su i zahvalnice članicama koje su najzaslužnije za obnavljanje kola 1992. godine, prvoj predsjednici Nadi Vejnović i protinici Mileni Savičić, kao i najaktivnijim članicama ovog dobrotvornog društva. Povodom krsne slave pokrova presvete Bogorodice obavljeno je osvećenje i lomljenje slavskog kolača, a slavu su članicama čestitali i brojni gosti. I organizacija slijepih i slabovidih lica Prnjavor proslavila je svoju krsnu slavu pokrov presvete Bogorodice.
Slavskim ručkom i lomljenjem slavskog kolača organizacija slijepih i slabovidih Prnjavor obilježila je krsnu slavu pokrov Presvete Bogorodice. Prethodno su članovi ove organizacije povodom nabavke pikada i dodjele zahvalnica i priznanja načelniku opštine Darku Tomašu i predsjedniku Saveza slijepih Republike Srpske Branku Suziću povodom 30 godina rada i djelovanja organizovali sastanak u novim prostorijama udruženja. Za povod kupljenja uzeli smo pokrov Svete Bogorodice kao krsnu slavu naše organizacije rada i tim povodom htjeli smo da uzmemo ovu zadnju godinu baš direktno rada, gdje smo uspjeli napraviti jedan fin pomak u radu sa novim radnim prostorom, govornim aparatom za igre gdje su u pitanju neljuce čovječe, pikado, krike i tako dalje, koji mogu koristiti slijepa lica potpuno sami, te niz drugim tehničkim materijalima i sredstvima koji smo uspjeli ostvariti u ovoj godini, gdje su napravili zaista jedan fin pomak u radu, pa sam htjela po ime toga danas da se zahvalim određenim ljudima, a tu su gospodin načelnik i predsjednik Saveza slijepih koji su dali nam ovoj godini zato podršku tome. Opštinska organizacija slijepih Prnjavor na čelu sa Goranom zaista vode računa o svom članstvu i ovim ljudima da im život učine ljepšim i interesantnijim i zaista u tom kontekstu podrška opštine nikad neće izostati. Evo i ove godine smo im pomogli da nabave govorni pikado s ciljem da sebi svakodnevnicu učine interesantnijim i ove godine su preselili ovdje u druge prostorije iz onih neuslovnih tamo iza stare zgrade opštine i uvjeren sam da će ovo biti početak jednog njihovog kvalitetnijeg grada, a kažem podrška opštine neće nikad izostati. Savez slijepih Republike Srpske svakako zdušno podržava rad ove organizacije i pomaže onoj mjeri koliko to objektivno može. Mi visoko cijenimo doprinos i saradnju sa opštinskim strukturama vlasti i inače sa drugim privrednim subjektima i nadamo se da će ova organizacija i dalje krčiti put naprijed uz pomoć svih nas, naročito ovih partnera s kojima sarađuju svakodnevno. Hvala lijepa i neke sretna krsna slava. Opštinska organizacija slijepih i slabovidih Prnjavor trenutno broji oko 40 članova, ali ističu da na području opštine ima daleko više lica koja imaju problem sa vidom. Služenjem parastosa i polaganjem vijenaca na spomen obilježju u poginulim borcima Vojske Republike Srpske u Gornjem Buletiću kod Teslića danas je obilježena 31. godišnjica od osnivanja Tesličkih srpskih brigada. Teslička srpska brigada formirana je 14. oktobra 1991. godine i imala je neprocjenjivu vrijednost na ovom području, poručio je predsjednik opštinske boračke organizacije Teslić Drago Čelarević prilikom obilježavanja 31. godine od osnivanja ove brigade. To je brigada koja je imala jednu neprocjenjivu vrijednost na ovom području ovdje brigada koja je imala i značaj i odgovornost. Da nismo imali tu brigadu, ne bismo imali danas ni Teslić, ne bismo imali danas ni teritoriju, ne bismo imali ni stanovništvo. Zahvaljujući ovoj brigadi uspjeli smo da sve to gore navedeno odbranimo. Mislim da je ova brigada bila jedna jedina koja je bila u stanju da odgovori zadaći 90. godina prošlog vijeka. Obilježavanju 31. godišnjice od formiranja Tesličkih srpskih brigada prisustvovao je i predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Radan Ostojić, tom prilikom istakavši da je broj pripadnika ovih jedinica kao i broj poginulih i ranjenih boraca pokazatelj velikog značaja Tesličkih brigada u stvaranju Republike Srpske. Zasluga pripadnika ovih ratnih jedinica i uopšte naroda Teslića za stvaranje Republike Srpske je ogromna i značajna, to govore i činjenice o broju ljudi koji su bili pripadnici Tesličkih ratnih jedinica, to govori i činjenica sam momenat, to jest vremenski period kad je stvoreno jezgro iz koje su kasnije nastale Tesličke brigade, a to je se desilo još 1991. godine, znači da je narod ovog područja već u toj fazi predvidio opasnost koja im prijeti, krenuo sa samoorganizovanjem, a kasnije i sa osnivanjem ratnih jedinica. To govori činjenica o broju poginulih ljudi koji je preko 500, o broju ranjenih koji je preko 2000 i o svim onim uspjesima koji su pripadnici ovih ratnih jedinica postigli na frontovima na kojima su učestvovali u toku odbrambeno-otadžbinskog rata. Iz Tesličkih srpskih brigada živote za Republiku Srpsku dalo je 550 boraca, dok ih je više od 2000 lakše ili teže ranjeno.
Dan formiranja Teslićke srpskih brigada je jedan od najznačajnijih datuma u novijoj istoriji opštine Teslić. Teslićka srpska brigada je formirana na ovom mjestu prije 31 godinu, ne sa namjerom da nekog ugrožava ili da nekog porobljava. Teslićka brigada je formirana u cilju da zaštiti stanovništvo, imovinu i prostor opštine Teslić. Nažalost, na tom putu mnogi su izgubili svoje živote, mnogi su postali invalidi. I mi koji smo ostali danas živi ovdje i evo sretni smo da možemo obilježavati te datume. Trebamo uvijek imati potrebu i obavezu da sjetimo tih ljudi, ne samo deklarativno, nego u smislu da se definiše adekvatan status svih boračkih kategorija, posebno porodica poginulih boraca. Na spomen obilježje poginulim borcima u Gornjem Buletiću, gdje je služen parasto za sve poginule tesličke borce u sastavu Vojske Republike Srpske, vijence su položile porodice poginulih, predstavnici boračke kao i drugih organizacija proisteklih iz rata, predstavnici opštine Teslić kao i drugih organizacija i institucija. Otkrivanjem biste Mihajlu Pupinu i Svečanom akademijom u Centru za kulturu, Srednjoškolski centar Mihajlo Pupin Derventa obilježio je 9. oktobar, dan škole i 110 godina od osnivanja gimnazije u Derventi. Kao da je bilo juče kada su Drago Handanović i Sredoje Nović sjedili u školskim klupama današnjeg Srednjoškolskog centra Mihajlo Pupin u Derventi. Danas su oni u svojim sferama interesovanja uspješni ljudi koji rado dođu na okupljanja u rodni kraj, baš kao što je i veliki jubilej, 110 godina gimnazije i ujedno dan škole Mihajlo Pupin. Korak po korak i danas sam sretan čovjek što sam evo danas pozvan ovdje na ovu veliku svečanost. Dakle, nakon 60 godina da se nalazim pred ovom istom zgradom gdje sam ne jednom, naravno kao i mnogi đaci, strahovao, imao nemalo rešpekta prema svojim uvaženim profesorima. Ja danas radim, danas živim u Derve, u Doboju. Tamo mi je otvorena stalna postavka umjetnina. Obilježili su 50 godina mog boravka i osnivanja galerije u Doboju, tako da eto, to je kruna mog života. Ja sam pravi Dervenčanin, Dervenčan sa Ukrne, otac je ovdje radio na željeznici, ja se uvijek navratim ovdje ili specijalno dođem da prošetam ulicama. Više od jednog vijeka postojanja gimnazije značajno je ne samo za ovu ustanovu i grad Dervintu, nego za cijelu Republiku Srpsku. Za to vrijeme ova škola iznjedrila je mnoge talente. Povodom značajnog jubileja otkrivena je i bista Mihajlu Pupinu u krugu škole. Naši učenici žive na mnogim kontinentima, na mnogim meridijanima, da se tako izrazim. Imamo mnogi od njih su u zajednicama u kojima žive veoma istaknuti članovi tih zajednica. Imamo naučnika, pronalazača, filmskih snimatelja, istaknutih sportskih radnika, političara, vajara. Moje kolege i ja opredjeljeni smo da nastavimo da najmodernijim pedagoškim tehnikama i metodama rada i dalje obrazujemo elitnu akademsku omladinu. Derventa opšte je poznato jako porušena, ali joj nije trebalo puno vremena da se obnovi i dobije onaj sjaj, evo neko kaže i veći nego što je imala prije otadžbinskog rata. Evo, i moja duša je ovdje već 18. godinu i sve ovo što se dešava ja se uzmem za pravo da se ja radujem kao što se djeca raduju onom nečemu najljepšim. O životnom putu Mihajla Pupina od rodnog Idvora do SAD-a, njegovom naučnom radu, pronalascima i cjelokupnom doprinosu čovečanstvu govorili su učenici Srednjoškolskog centra na Svečanoj akademiji. Gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor najavio je da će naredne sedmice krenuti u posjetu svim prijedorskim mjesnim zajednicama kako bi sa građanima direktno razgovarao o problemima sa kojima se suočavaju u svojim mjestima. Kako je rekao gradonačelnik Prijedora, do sada je puno toga i urađeno i sumirat će se na sastancima. Dogovarat će ono što je aktuelno i koje su planirane aktivnosti za naredni period. Ove posjete su planirane da se rade i ranije, ali su sačekali da prođe kampanja kako ne bi bilo da se teren obilazi samo pred izbore, napomenuo je Javor. Plan je da se obiđe svih 49 mjesnih zajednica. Počet ćemo do kraja godine, naravno, ukoliko to vremenski uslovi budu dozvoljavali. Nastavit ćemo na proljeće. Ono što je jako bitno da želimo da sa našim sugrađanima razgovaramo o svim problemima koje imaju u svojim
mjestima gdje žive. Naravno, dosta toga je urađeno u ovoj godini. Ključ svega jeste da se sumira urađeno, da se dogovorimo šta je trenutno aktuelno i koje su planirane aktivnosti za naredni period. Ova aktivnost je i planirana ranije da se realizuje. Samim tim što su bili izbori iza nas, sačekali smo da prođu izbori, da ne bude da se teren obilazi samo pred izbore. I čeka nas mnogo posla, naravno, i imamo dosta toga i da sumiramo, jer je ovo godina bila rada, godina investicija i naravno sljedeća godina očekujemo da bude mnogo bolja nego ova i da imamo dosta više realizovanih projekata. Nakon što se završi obilazak svih 49 mjesnih zajednica, bit će raspisani izbori za savjete mjesnih zajednica, najavio je gradonačelnik, dodavši da je ideja da sistem odlučivanja bude vraćen u mjesnu zajednicu. I naravno želimo da sa našim mještanima o tome i razgovaramo. Zbog čega je jako bitno sve ovo? Kada završimo obilazak svih mjesnih zajednica, raspisat ćemo izbore za savjete mjesnih zajednica. Želimo da sistem odlučivanja vratimo u mjesnu zajednicu. S obzirom da sam ove godine dosta razgovarao, dosta obilazio teren, razgovarao sa različitim mještanima i imamo jedan evidentan problem gdje se ponavlja iz sastanka u sastanak. Naravno, radi se o odlučivanju koji putni pravac u određenoj mjesnoj zajednici, u određenom naselju treba da bude asfaltiran ili urađen. Nebitno samo asfalt, bilo koji infrastrukturni problem ili bilo koji drugi problem, kada se javi, kada odemo da razgovaramo sa grupom mještana, imamo problem ko može da odluči da se određeni putni pravac stavi u prioritet. Ja ne želim da uzmam kako je to bilo prethodnih godina, vlast u svoje ruke, da ja budem taj koji će određivati šta je prioritet za jednu mjesnu zajednicu, već to treba da kaže narod. Zato pozivam sve naše sugrađane da shvate ozbiljno ovo što sam rekao, da se odazovu u što većem broju na izbore koji budu raspisani u proljeće, da izaberu svoje predstavnike u savjeti mjesnih zajednica, jer samo savjet mjesne zajednice može odrediti šta je prioritet za određeno naselje. Kako je rečeno, prva posjeta bit će mjesnoj zajednici Busnovi. Sastanak će se održati u društvenom domu u ponedjeljak 17. oktobra sa početkom u 20 časova. Međunarodni dan pješačenja obilježava se 15. oktobra. Ovaj datum već drugu godinu zaredom obilježavaju učenici Dobojske osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. Đaci te obrazovne ustanove prošetali su ulicama grada sa ciljem da ukažu na značaj fizičke aktivnosti. Okupili su se učenici osnovne škole Vuk Karadžić u Doboju ispred škole, odakle su krenuli u šetnju trasom Nemanjina ulica, Park narodnih heroja te ulicama Vidovdanska, Cara Dušana, Jug Bogdana, Kneza Miloša, Nikole Pašića i nazad do škole. Modernizacija je dovela da danas djeca najviše vremena provode na telefonu ili tabletu igrajući igrice. Međutim, još uvijek je veliki broj njih koji u svoje slobodno vrijeme vole da prošetaju sa drugarima i drugaricama. Ja sam osoba koja stvarno voli šetanje i obožavam da provodim vrijeme sa svojim društvom na polju, u prirodi. Nekad idemo i na kampovanje, jer nam je to stvarno zabavno. Ja stvarno mislim da bi se s ovom našom akcijom trebalo da se djeca malo više odvoje od telefona i, kao što ma učiteljica rekla, naša škola se stvarno bavi time kako bi djeca što manje bavila vrijeme na tehnologiju, a više izlazila napolje sa svojim društvom. Više bi rekao da šetam zato što se bavim i sportskim aktivnostima, treniram košarku, a i često volim da izlazim sa društvom napolju, jer volim da provodim slobodno vrijeme u fizičkim aktivnostima. Ideja da počnu sa obilježavanjem Međunarodnog dana pješačenja pod motom Šetnjom do zdravlja potekla je od organizacije Crvenog krsta ove Dobojske osnovne škole. Dobili smo prošle godine ideju na našem sastanku Crvenog krsta da realizujemo jednu ideju naše šetnje, jer je naš moto bio put do zdravlja. Kao što su učenici rekli, punu podršku imaju od nastavnog osoblja koji na časovima pokušavaju da u današnje vrijeme savremenih tehnologija na različite načine animiraju djecu da se što više kreću i druže. Održavaju se radionice na roditeljskim sastancima, pokušava se prvo to sa roditeljima, a onda i u školi sa djecom. Na času odjeljinske zajednice imamo često radionice koje su vezane za zdrav život, za šetanje, za kretanje, za druženje. Dakle, mi to potenciramo kroz sve nastavne predmete i u prirodi, i u društvu, i u srpskom jeziku. Dakle, to je ono što se usput pomene, a jako je važno kad se obrađuje bilo koja nastavna jedinica. Svjetska asocijacija sporta je prije 28 godina 15. oktobar proglasila Međunarodnim danom pješačenja u cilju promocije fizičke aktivnosti, a kampanju je podržala i Svjetska zdravstvena organizacija. U
U Republici Srpskoj danas je prevladavalo pretežno oblačno vrijeme uz sunčane periode. Sutra sunčanije i malo toplije, temperatura sutra do 24 stepena. Sutra ujutru malo do pretežno oblačno i hladno, oko rijeka i po kotlinama česta pojava magle. Tokom dana sunčanije i malo toplije, pogotovo na jugu. Magla će se ponegdje duže zadržati tokom dana u svježije vrijeme. Dnevna temperatura danas se kretala od 17 do 23, sutra od 18 do 24 stepena. U nedjelju 16. oktobra pretežno sunčano uz promjenjivu oblačnost, maksimalna temperatura od 18 do 24. U ponedjeljak 17. oktobra pretežno sunčano i toplo vrijeme, posebno na jugu i sjeveru, maksimalna temperatura od 18 do 24 stepena. U utorak 18. oktobra tokom dana pretežno sunčano i toplo uz temperature veće od prosjeka za ovo doba godine. Minimalna će iznositi od 6 do 12, maksimalna dnevna od 19 do 26 stepeni. I još jedan pregled vijesti dana. U Zvorniku dan žalosti zbog pogibije dvije žene u Ovčar Banji. Nastavljeno brojanje glasova za predsjednika Republike Srpske, opozicija podnijela krivičnu prijavu protiv SNSD-a. SNSD uzvraća, evidentne podvale opozicije. HNS Komšića proglasio nepoželjnom osobom na hrvatskim područjima. Vrhovni sud odlučio, Prnjavor Lutri mora da vrati 1,2 miliona maraka. U Banja Luci i drugim gradovima protesti zbog femicida. Patrijarh Porfirije ustoličen u Pećkoj patrijaršiji. 110 godina gimnazije u Derventi, otkrivena bista Mihajlu Pupinu. Vrijeme sutra sunčanije i malo toplije, temperatura do 24 stepena. Poštovani gledaoci, toliko u novostima televizije K3. Hvala vam za pažnju. Vidimo se ponovo u 22 časa. Prijatno večer.